Od Enesa ibn Malika radijallahu anhu prenosi se da je rekao: Čuo sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: Uzvišeni Allah kaže: O sine Ademov, dokle god se meni obraćaš i nadaš, oprostit ću ti grijehe koje učiniš i neću im nikakvu pažnju posvetiti. O sine Ademov, kada bi tvoji grijesi dosegli visine nebesa, a zatim zatražiš oprost od mene, ja bih ti oprostio i nikakvu pažnju tvojim grijesima ne bih posvetio. O sine Ademov, kada bi mi došao sa grijesima koliko je zemlje, a zatim me sretneš, ne pripisujući mi druga, ja bih tebi došao sa isto toliko oprosta. Tri su sedmice do Ramazana, mjeseca svakog dobra, još samo 21 dan. Gospodaru naš, ti sve obuhvaćaš milošću i znanjem, zato oprosti onima koji su se pokajali i koji slijede tvoj put i sačuvaj ih patnje u vatri. Amin.